U usvojenim zaključcima navodi se da parlament RS-a smatra da entitetska vlada treba formirati nezavisne međunarodne komisije koje bi utvrdile stradanje Srba na području Srebreničke regije od 1992. do 1995. godine, kao i u Sarajevu od 1991. do 1995. Izvještaj komisije o događanjima u i oko Srebrenice od 10. do 19. jula 1995. godine, kako navode, sačinjen je pod pritiskom, zbog čega komisija u svom radu nije bila nezavisna. Nesporno je utvrđeno da komisija koja je sačinila izvještaj radila pod pritiskom. To su priznali i njeni članovi. I za nas je sporna i manipulacija brojem nastradali Bošnjaka. Jedan čovjek koji strada, bez obzira na to koje vjere, jeste previše. Ali istina mora da se utvrdi i da se uvaže i srpske žrtve. Nekadašnji premijer manjeg BH entiteta Dragan Mikerević rekao je danas kako nije bilo direktnih pritisaka međunarodne zajednice na njega i njegovu vladu tokom rada komisije, ali da je bilo mnogo indirektnih pritisaka, uključujući i poništavanje već izdate američke vize. Kad je riječ o pritisima od strane međunarodne zajednice, odgovorno tvrdim da mi nikad niko direktno nije tražio ili me pak ucjenjivao da se nešto mora usvojiti u nekakvom obliku, pa ni ovaj izvještaj. Rekao sam direktno, a indirektno koliko god hoćete. Narodna skupština Republike Srpske smatra, a stoji u zaključcima, da rok za rad novoformiranih komisija ne treba biti duži od jedne godine. Narodna skupština Republike Srpske odbacuje izvještaj komisije o događajima u i oko Srebrenice od 10. do 19. jula 1995. godine, koji nije u skladu sa opredeljenjem institucija Republike Srpske o objektivnom i istinitom tumačenju navedenih događaja. Narodna skupština konstatuje da je komisija bila spriječena da se bavi stradanjem i srpskog naroda u širem području Srebrenice i da je u svojim preporukama navela da je ukupna slika o događajima u i oko Srebrenice moguća samo nakon sagledavanja njihovog ukupnog istorijskog konteksta. Šef kluba koalicije Domovina u Narodnoj skupštini RS-a Admir Čavka rekao je danas kako nikome nije potrebna predizborna krv, te dodao da se bavi populizmom. U Srebrenici se desio genocid, to su rekli međunarodni i domaći sudovi, poručio je Čavka. Domovina inače jedina nije podržala zaključke, dok su opozicione stranke u entitetskom parlamentu podržale Dodika. Nismo prisustvovali u samom radu današnje sjednice, ali ja sam imao potrebu kao šef kluba da iznesem svoj stav za dešavanje u i oko Srebrenice, što je danas, nažalost, tema ove sjednice. Prvenstveno želim da istaknem, imao sam potrebu da uđe u stenogram same Narodne skupštine, činjenica koja je pravno potvrđena od međunarodnih presuda kao i domaćih presuda, da je se u Srebrenici dogodio genocid i to je pravna činjenica koju niko ne može da ospori. Mislim da je krajnje vrijeme da se napravi potpuno novi pristup i da se utvrdi prava istina, a to je zaključak omogućuju. Formiranjem nove međunarodne komisije, podržavam ono što je rekao predsjednik Republike, da se pozovu svi koji žele, dobronamjerni ljudi, van političkog konteksta, da se istina utvrdi i da jednom za sva vremena bude za osnov za pomirenje i međusobno uvažavanje ove zemlje. Inače, Dodik je danas u svom govoru još jednom negirao genocid, te je rekao kako je prema njegovim saznanjima broj žrtava između 3500 i 5000, s tim što je naveo da su među žrtvama i oni koji su počinili samoubistva. Zbog tih navoda zatražena je reakcija Ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i predsjedništva Bosne i Hercegovine.